A ovdje na brzinu da bacimo pogled na nove Layer 1 projekte. Znači ovdje vam je lista novih Layer 1 projekata, tu možete vidjeti i koliko su novca skupili i u kojim fazama i ko su investitori. Tako da veoma je nezahvalno pitati a šta misliš o Avaxu, a šta misliš o ovom projektu, a šta misliš o onom projektu, a šta misliš o Fantomu, a šta misliš o Kadeni. Mnogo je Layer 1 projekata, a tek mnogo će ih još i doći. Ko zna gdje će ko biti za 2-3 godine. Evo vidite na primjer Aptos, on se tek pojavio i već ima market cap od preko milijardu dolara. Već je ušao u top 100. Evo ga na 51. mjestu CoinMarketCapa. Znači on je skupio od velikih investicionih fondova, evo kao što možete vidjeti i njihove nazive, 350 miliona dolara. U dve runde, u jednoj rundi 200 miliona dolara, u drugoj rundi 150 miliona dolara. Tu je i Sui koji je u dve runde ukupno skupio 336 miliona dolara, također od velikih investicionih fondova. A njega kao što vidite još nema na CoinMarketCapu, znači on još nije ni izašao na CoinMarketCap. A šta mislite kada on izađe na CoinMarketCap? Gdje će on biti? Na kom će on mjestu biti? A evo i na trećem mjestu imate ovaj projekt koji je ukupno skupio 81,5 miliona dolara. To je veliki iznos, jer ako niste znali, Solana je kao što vidite skupila 25,66 miliona dolara početkom 2020. godine, a poslije znate dokle je stigla. Znači i Solana je na početku skupljala novac od investitora i skupila je 25,66 miliona dolara od ukupno planiranih 29,3 miliona dolara. A evo ovaj projekt, on je skupio mnogo više, on je skupio 81,5 miliona dolara. Tu su naravno i neki drugi projekti, neka druga Layer 1 rješenja koja imaju manji novčani iznos koji su prikupili, ali u svakom slučaju vidite da već ima nekoliko ozbiljnih kandidata, nekih novih kandidata koji su ozbiljni barem po pitanju toga koliko novca su skupili od velikih investitora i kao što vidite to su sve veliki investitori, veliki fondovi, a do sljedećeg bull runa ko zna koliko će njih tek da se pojavi i ko zna koliko njih preko noći mogu da uskoču top 100, top 50 kao što su to uskočili i Solana i Avax i mnogi drugi. I onda vi sad kad pogledate već imate veliku konkurenciju, tu vam je i Ethereum, tu vam je i Cardano, tu vam je i Solana, tu vam je i Avax, tu vam je i Fantom, tu vam je i Kadena. Još se sad pojavio i Aptos, još trebaju neki novi projekti kao što vidite da se pojave. Ko zna gdje će ko biti za 2-3 godine. I ko zna sada kako će koji projekt da se razvije u naredne 2-3 godine. Šta će da uradi Cardano sa svojim razvojem? Šta će biti kada Ethereum uradi još mnoge stvari koje treba da uradi u budućnosti? Ko će opstati na tržištu? Ko će nadmašiti svoj all-time high? A ko će nestati sa tržišta? Ili ko će možda u budućnosti imati neke skokove, ali ne više tako velike kao što je imao? Tako da ulagati u te Layer 1 projekte je izuzetno rizično. Vidjeli ste tu da je i Terra Luna bila u samom vrhu pa je nestala preko noći. Tako da ovdje imate spisak novih Layer 1 projekata, možete otići na njihove sajtove, istražiti te projekte, vidjeti kome mogu biti konkurencija, da li mogu biti konkurencija, u kojoj oblasti mogu biti konkurencija i sl. I to bi bilo to za ovaj video.